Dobro vam veći. Vrijeme je za centralni Zenica Info, a ovo su vijesti dana. U sindikatu rudnika mrkog uglja Zenica iz medija saznali za odluku o trajnom prestanku kopanja uglja. Savez ratnih vojnih invalida uputio inicijativu da se na usvoji prijedlog zakona o dopunskim pravima branilaca. Gradonačelnik Vodka Sumović ugostio olimpijica Mesuda Pezara i članove atletskog kluba Zenica. Sindikat rudnika Zenica iz medija saznao o odluci o zatvaranju ovog rudnika, ali je u ovom trenutku puno nepoznanica. Između ostalo kako će se riješiti, radno-pravni status je potraživanja oko 600 uposlenih. Iz sindikata je najavljeno da će naredne sedmice javnosti ponuditi konkretnije informacije. Ako je suditi prema najavama iz vladajućeg društva, kroz najavu novog zakona, nakon više od 140 godina kopanja uglja, Rudnik Mrkog uglja Zenica stavlja ključ u bravo. No u sindikatu Zeničkog rudnika ukazuju da je situacija puno složenija nego je predstavljena javnosti. Ono što ovdje je situacija takva da smo dobili da je radna grupa u sastavu naše generalnog direktora, teničkog direktora, te ljudi iz prirode iz Radla. Nacetili prijedlog zakona o zatvaranju rudnika Zenica koji je upućen u proceduru prema vladi i restornom ministarstvu i vidjet ćemo u vremenskom periodu koliko će to sve potrejati. Ono što mi ovako ne sližemo znamo, znamo da to dugo potreje i vjerovatno kažem, minimalno dva do tri, možda i četiri mjeseca taj zakon, vjerovatno kažem, po tim paralelacijalnim procedurama neće biti usvojen. Član sindikalnog odbora Alija Selma naglašava da je teško reći je li moralo doći do zatvaranja rudnika Zenica. Ja kao radnik i uposlenik koji radim 37 godina ću reći da nije moralo doći do ovog. Možda s boljim vođenjem, uglavnom struka je, struka je dopridila najvišim tim svojim radom, rećemo na radom ili neradom. Pa politika možda i sve to jednostavno idu u smjeru Evrope koja nalaže da se zatvori. A radnici ko radnici nijednog trenutka nisu za to, mada i oni su svojim svojom proizvodnjom koja je stvarno pala na minimum, i da li je to nepravilno ulaganje, da li je to nešto. Stav radi je da nije morala doći, da ima rješenje. Mi i sad mislimo da može neki 300 ljudi, 300 tih radnika, proizvodni, i dalje da radi uz neko ulaganje. To je sad je stvar vladećeg društva, stvar vlade, stvar ti ljudi koji se pitaju o struke, da li oni su voljni za to i da li se isplati ulaga tu zemcu koja je takva kakva je. Ono što nas brinu u trenutku, na sudbinu 600 rudara jeste da u ovom trenutku nije rečeno financijska situacija ili konstrukcija svih ovih radnika ili svih ovih potreba koje rudnik ima do usvajanja zakona. Znači danas je 10. juli, mi još uvijek nismo primili mjesec, za mjesec maj platu, ne topli obrok. Znači, a pokažem kako to je stvari, potreće malo usvajanje zakona, mi bez finansiranja, znači neko da se javi, da li vladajući društva, redko priroda, resurno ministarstvo vlada, neko mora isfinansirati sve ono što će se dešavati rudnik mrkog razenica do osvajanja zakona. Iz elektroprivrede BIH je poručeno da će jednom broju radnika biti ukazana pomoć prilikom odlaska u prijevremenu penziju. Radnicima će kroz program zbrinjavanja biti ponuđena radna mjesta u drugim rudnicima i bit će poduzete i sve druge aktivnosti kako bi proces tranzicije bio proveden na human način, navedeno je iz vladajućeg društva. Za Zenica Infošer i Babić. Savez ratnih vojnih invalida Zeničko-dobojskog kantona izrazio je nezadovoljstvo utvrđenim prijedlogom zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica koji bi se uskoro trebao naći na sjednici skupštine Zeničko-dobojskog kantona. Ukratko od svih nadežnih traži neusvajanje tog zakona, njegovo vraćanje na doradu i da se razmatra mimo izborne godine. Najavili pres konferenciju na kojoj će javnost upoznati sa razlozima svog nezadovoljstva i najaviti sljedeće korake. Mnogo pažnje u javnosti izazvali su pokušaj DF-ovog ministra za boračka pitanja Adana Sirovice i kantonalne vlade na čelu sa SD-ovim premijerom Nezirom Pivićem da usvo izmene i dopune zakona o dopunskim prama branilaca i njihovih porodica, što je pravdano i standardnom procedurom nakon izmjena zakona na federalnom nivou. Čak je provedena jana rasprava, ali prema reakcijama za sada dijela boračke populacije, ništa otražne predlagač ovog zakona nije uvažio vrsti upomenuti tek zakona koji bi se uskoro trebao naći pre u Principcima Kantona Vlada je već tvrdila teks zakone uputila ga u skuštinsku proceduru, uspojašnjenje kako se njime dodatno naprađaju prava branilačke populacije u ovom kantonu. Međutim, u Savezu ratnih vojnih valida Zeničko-doboškog kantona izražavaju nezadovoljstvo utrženim predlogom tog zakona, pa su na sve relevantne adrese poslali dopis s jasnim stavom da skuština ne usvaja predloženu verziju ovog zakona, da ga vrati na doradu i ne razmatra mimo uzborne godine. Međutim, u Savezu ratnih vojnih valida Zeničko-doboškog kantona izražaju nezadovoljstvo utvrđenim predlogom tog zakona, pa su na sve relevantne adrese poslali dopis s jasnim stavom da skuštena ne usvaja predloženu verziju ovog zakona, da ga vrati na doradu i na razmatranje mimo izborne godine. Ukratko, ponuđenom verzijom ovog zakona daju se prava između ostalih i ratnim vojnim invalidima, ali se istovoreno propisuje da će se ta pravo stvariti u skladu sa uslovima propisanim po zakonskim aktima vlade kantona i Ministarstva za voreška pitanja, a do sada tadašnjim podzakonskim aktima prema važećem zakonu, izuzetno mali broj ratnih vojnih valida mogao je stvariti neko od datih prava. Vi ovim zakonom dajete pravo, a podzakonskim aktom se čini nemogući to pravo i ostvariti, ukratko su poručili za ovog saveza resornom ministru, kantornoj vladi i iskušteni. Savez je pod interesantnim okolesima pristao na predmetni tek zakona, ali nakon njegove analizi vidljivi su nedostaci, manjkavosti i potreba da se zahtjeva njegovo neusvajanje, navodu u Savezu ratnih vojnih valida Zemljško-Dobovskog kantona, unutar kojeg je smijenje predsjednik Jusuf Rakman zbog stavljanja potpisa i pečata na sporni tek zakona, a na njegovo mjesto imenovan Amir Mujkić. Za narodnu sedmicu oni pres preskonferenciju na kojoj će, kako kažu, široj javnosti pojasniti sve razloge svog nezadovoljstva i najaviti svoje naredne konkretne potaze. Za Zenica Info, Sinan Gluć. Danas je održan susret gradonačelnika Fuada Kasumovića sa predstavnicima Udruženja ratnih vojnih invalida Zenica, a delegaciju su predvodili Almir Čamđić, prijedsjednik pomenutog udruženja te sekretar Zakir Alispahić. Glavne teme razgovora obuhvatile su neometanu funkcionisanje udruženja i podršku koju grad Zenica i gradonačelnik pružaju ovoj važnoj kategoriji stanovništva. Jedna od važnih tema susreta bili su utisci dvojice ovogodišnjih hodočasnika Hadžije Suvada Bure i Hadžije Saliha Kozlića koji su nedavno posjetili sveta mjesta Meku i Medinu. Gradonačelnik Kasumović je tom prilikom istakao. Gradska uprava preko svojih službi podržava rad ovog vrijednog udruženja, ali želim naglasiti i važnost podrške našim ratnim vojnim invalidima u širim kontekstu. Oni su se hrabro borili za odbranu naše slobode i to je nešto što nikada ne smijemo zaboraviti. Danas sam imao priliku da razgovaram s našim hađijama koje smo preko njihovog udruženja podržali. Sretan sam što smo imali priliku biti dio ovog vrijednog udruženja jednog dijela. Gradska uprava Zenica i udruženje ratnih vojnih invalida Zenica redovno izdvajaju značajna sredstva za podršku raznim programima i projektima koji unapređuju položaj ove populacije stanovništva. Ljetni period za muzej grada Zenice ne znači prestanak svih aktivnosti. Naprotiv, mnoge od njih su u toku i ciljem je ponudu muzeja učiniti još bogatijom, inovativnijom i što atraktivnijom za što veći broj posjetilaca. Na prostoru kulturno-istorijske cijeline Vrandučka tvrđava u toku su intenzivni radovi na popravci zidina obora tvrđave, kao i na krovu velike i male kule. To je preduslov za uvođenje novih sadržaja. Izmještamo kovašnicu na otvorenom i pripremamo oružnicu koju ćemo smjestiti u veliku kulu gdje ran bila kovačnica. Također ćemo urediti kutak za djecu pod nastrešnicom gdje će moći igrati srednje igre. Tako da upotpunimo, zaokružimo, to je prava riječ, ponudu za posjetioce u ovdje nije riječ samo o nego i o edukativnim sadržajima znači sjajnoj kombinaciji da se bez napora uči o nasljeđu srednjovjekovne bosanske države. U samoj muzejskoj zgradi radi se na redizajnu dvije stalne postavke. Riječ je o etnološkoj te postavci medija 20. stoljeća. Cilje njihova modernizacija i saobrazno duhu vremena uvođenje nove opreme i tehnologija. Tako će ovaj muzej ostati prvi na ljestvici u regionu, a i šire koliko ja znam, kao najsavremeniji muzej, što mnogo govori o našem gradu, jer nema takvih gradova puno u Evropi koji se mogu podičiti muzejskom ustanovom koja je tehnološki, tehnički, u svakom pogledu visoko razvijena privode se kraju i pripreme za štampanje dvije nove publikacije u muzejskim edicijama. Riječ je o edukativnoj knjizi stripa o Kulinu Banu, našem prvom velikom vladaru, i o priručniku kreativnoj učilici koji je priredila naša kolegica Leila Agić, a služit će ne samo djeci, da bi se lakše i bolje uklople, uklopila u aktivnosti naših brojnih radionica, nego će služiti i nastavnicima, profesorima, učiteljima koji se takvim djelatnostima bave. Ovaj priručnik biće odkoristi i svim profilima muzejskih radnika i pedagoga i to ne samo u našoj zemlji, obzirom na njegov univerzalni koncept. Za Zenica Info, Danko Travar. Fuad Kasumović, gradonačan iz Zenice, danas je u svečani osvećeni prijemu čast izvarednih sportskih postignuća članova atletskog kluba Zenica. Prijemu su prisutvovali Ham Alić, predsjednik kluba, te Mesut Pezer, poznati bacač kugle koji je ostvario normu za učešće na olimpijskim igrama u Parizu, mladi atletičari Enhar Mahmić i Almin Talić koji su postigli zapažene rezultate na balkanskom takmičenju i pripremaju se za nastup na Evropskom prvenstvu za mlađe juniore. Prije svega velika mi je čas da sam danas primio jedinog olimpijica Bosne i Hercegovine koji ide na olimpijske igre gospodina Pezera. Isto tako veoma sretan i zadovoljan što dvoje omladinaca iz atletskog kluba, bacači isto kugle, idu na evropsko prvenstvo, ispunili su normu. I to je velika čast i zadovoljstvo s takvim ljudima jed... Oni predstavljaju ovaj grad i ovu državu i tako treba te ljude na sve načine pomoći kako god se može. Znate li šta je postići normu za olimpijske igre? To je nešto veliko, mnogi to ne razumiju. Tu treba puno truda, puno znanja, snage, odricanja, svega, ali to je, meni je velika čast da sam danas njima sjedio. No jako sam sretan i ponosan što sam ispunio tu normu za Pariz 2024. olimpijske igre. A, također mi je jako drago što nas je pozvao gradonačelnik. A, to nam govori koliko cijeni i poštoje sport u ovom gradu i koliko cijeni i je moj odlazak i mojih kolega koji idu na evropsko prvenstvo, mlađe juniorsko. Svaki put se obradujem pozivu gradonačelnika i svi institucija u našoj domovini. Predsjednik atletskog kluba Zenica Ham Alić izrazio je zahvalnost gradonačelniku Kasumoviću i gradskoj upravi Zenica na kontinuiranoj podršci. Kazao je kako se rad trenera u mlađim kategorijama vidi jer su ranije sa državnih prvenstava donosili dvije tri medalje, a u toku prošle sezone 15. Za narednu cilj je ostvariti 20 medalja. Prije svega da se zahvalim gradonačelniku i gradskoj upravi što su nas prije svega primili. Mi smo zaista kao klub ponosni što imamo predstavnika na olimpijskim igrama u Parizu, a to je naš Mesut Pezer, zaista smo sretni i ponosni. A isto tako imamo dva atletičara za mlađe juniorsko prvenstvo u Evrope koji su ispunili norma, to je Enhar Mahmić i Almin Talić. Klub zaista svjetla tačka ovoga grada i imamo jedan zaista dobar podmladak gdje radimo na tome i nadam se da će grad kao i svi ovih godina biti uz nas i kao što je gradonačnik rekao, sve što nam bude trebalo da će izaći u susret, pa čak i naša atlijska staza koja je već ovaj, pri kraju, gdje možemo očekivati podršku grada kako bi se to za, u narednom periodu, ako Bog da, rekonstruisalo. Mahmić i Talić nastupaju na Evropskom prvenstvu u Slovačkoj od 16. do 22. ovog mjeseca. Očekuju prolaz u finale, a onda šta bude? Odlazim u Slovačku da probam ući u finale. Spremni smo, i da donijeti što bolje rezultate za naš grad. Odlazimo u Slovačku sa dosta velikim ambicijama i da oborimo rekorde i da također uđemo u finale, jer će to donijeti dosta značaja za naš uspjeh i za naš napravak u karijeri. Već početkom avgusta, tačnije drugog i trećeg, Mesut Pezar će nastupiti u Parizu na Olimpijadi. Drugog su kvalifikacije, a onda trećeg finale. Kao i na prethodnim velikim takmičenjima, Cilj Pezara je predstaviti što bolje svoj grad i svoju domovinu. Zato poželimo sreću Pezaru, ali Mahmiću i Taliću na evropskom prvenstvu. Za Sportinfo, Neđad Glibo. Bilo bi to sve u ovom izdanju Zenica Info. Pratite nas i na našem istoimenom web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.